Zbog toga što će snagu odmeriti sa Partizanom koji u ovom susretu slovi za apsolutnog favorita, ekipa borca ne gaji prevelike nade da u ovom takmičenju može da ostvari rezultate u skladu sa onim koje pravi u ABA 2 i Košarkaškoj ligi Srbije. Ipak od borca kao lidera navedenih liga, ali i tima sa prebogatom istorijom, očekuje se da u Nišu pokaže svo svoje košarkaško umeće i znanje. A da li će želja, srčana borba, timski duh, odnosno sve ono što krasi borac u tekućoj sezoni, biti dovoljno, ostaje da se vidi u petak večer, kada se pomenuti meč igra u Niškom Čairu. Strateg borca Marko Marinović podsjeća koliko je njegov tim opterećen ove sezone brojem utakmica, gde je meč sa Partizanom predstavlja samo jedan u nizu velikih izazova. Mi smo u toj nekoj situaciji gde igramo toliki broj utakmica, tako da iskreno taj kup je samo jedno dodatno opterećenje za nas, jer kada se svi odmaraju u ABA 2 ligi, mi igramo taj kup i opet nastavljamo sa KLS-om tamo sljedeće nedelje, tako da ja i dalje odgovorno tvrdim da je moja ekipa najbolja i to su pokazali i pokazali su da kako se zove možda je i dobro što je došlo sad u ovom trenutku, tako da malo da se spustimo na zemlju, pošto sam ja verovatno novi Željko Obradović, a ekipa je nikad nije bolja, tako da malo da udarimo ovo pod, eto, toliko. Dobar šamar u pravo vreme, ja mislim. Ipak meč protiv beogradskih crno-belih u kupu nema toliko takmičarski značaj koliko predstavlja čast i privilegiju za čačanski tim.